Dženan Stupar dolazi nam iz mjesta Jastrebac i ima 12 godina. Dženan voli da izvodi ilahije i kaside. Ima dosta svojih omiljenih ilahija, a nama je poslao ovoga puta Hej Medino u dolini. Hej Medino! Sve naše izvođače u emisiji Ilahija srca mog možete ponovo pregledati i preslušati na YouTube kanalu MTV Igman. Ovo je poziv gledaocima kojima su drage ilahije i kaside. Podržite naše takmičare vašim pregledima i lajkovima. Takmičare sa najvećim brojem pregleda nagradit ćemo poklonima naših sponzora i proglasiti za pobjednike u prvom ciklusu emisije Ilahija srca mog.